Čast mi je i zadovoljstvo što mogu danas da se obratim i govorim na nacionalnoj konferenciji Podrška u napređenju kvaliteta predškolskog vaspitanja i obrazovanja u Republici Srbiji u ime direktora iz predškolskih ustanova Srbije. Promovisanje značaja ranog razvoja, unapređivanje kvaliteta vaspitno-obrazovnog rada i povećanje obuhvata dece predškolskim vaspitanjem i obrazovanjem su osnovni ciljevi kojima težimo mi koji smo zaposleni u predškolskim ustanovama. Svaki od ovih ciljeva predstavlja proces i zahteva ne samo vreme, nego i predani rad i posvećenost njihovom ostvarivanju. Mi, zaposleni u predškolskim ustanovama, svedočimo tome da se na predškolstvo danas gleda kao na važan nivo u građenju kvalitetnog sistema obrazovanja i vaspitanja u Republici Srbiji. Na putu građenja kvaliteta i promovisanja značaja ranog obrazovanja, predškolske ustanove poslednjih godina nisu same. Sistemska podrška i velika pomoć koju dobijamo od našeg resornog ministarstva i države Srbije za nas predstavljaju veliki podsticaj i motivaciju ka ostvarenju cilja da svako dete ima jednaka prava i mogućnosti da ide u vrtić, jednaka prava da se igra, istražuje, uči i razvija se. U okviru komponente 2 projekta Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje, koji Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja realizuje u saradnji sa brojnim partnerima, a u cilju podrške u napređivanju kvaliteta, sve predškolske ustanove u Srbiji i praktičari u njima su dobili značajnu podršku. Od septembra 2019. godine u predškolskim ustanovama je sukcesivno započela primjena nove programske koncepcije predškolskog vaspitanja i obrazovanja, simbolično nazvane godine uzleta. I u ovom trenutku, tačnije od 1. septembra 2022. godine, one se primenjuju u svim predškolskim ustanovama u Srbiji. Kao i svaka promjena koja iziskuje promjenu navika, stavova i vrednosti u radu praktičara, i kvalitetna primjena nove programske koncepcije godine uzleta je proces koji ne može da se pređe u jednom koraku i za kratko vreme. Na svakom koraku ovog puta promjene, uz brojne izazove, pratila nas je i podrška našeg ministarstva. Vaspitači, medicinske sestre vaspitači, stručni saradnici i direktori prošli su obuke za implementaciju novih osnova. Nakon obuke, svaka ustanova je dobila mentora koji je pratio i pružao pomoć ustanovi u implementaciji.